Bok ljudi, pozdrav svima. Evo me ovdje danas na obiteljskom imanju. Radimo malo sa gnojivom. Šta je to? Od ptice? Od peradi? Perad. Od peradi, znači gnojivo. I to će ići di? U vinograd. Za vinograd, znači. I radim tako s time danas i mišljam kako je to dobro. Kako je gnojivo dobro, kako su govna dobra. Jer će napraviti neku svrhu, napravit će nešto dobro i bit će koristi od toga. I onda razmišljam kako radim već 11 godina s ljudima i kako je to ono što radim kod drugih i kod sebe. Pomažem drugima da se nešto što je loše, što smrdi, što je govno, što je negativno, da se pretvori u dobro. Znači možemo iskoristiti naša unutrašnja loše događaje, situacije, ljude, unutrašnje gnojevo možemo iskoristiti za nešto dobro. To je ono što radimo cijelo vrijeme, pretvaramo, transformiramo negativno u pozitivno. Znači to je ono što radim već 11 godina u Theta Healing tretmanima. Kod drugih, a i kod sebe isto. Pretvaramo ono što je loše u ono što je dobro. Odnosno ja promatram, a stvoritelj to radi. I na kraju krajeva ja samo pomažem drugim ljudima da pretvore gnojevo u sebi u nešto pozitivno i korisno. Tako da evo, ovo je sad super, sam si reklamu napravio. Ovdje na obiteljskom gospodarstvu. Tko želi Theta Healing tretmane, tko se želi riješiti gnojeva u sebi i pretvoriti to u nešto dobro i korisno, javite se za Theta tretmane. Vidimo se, pozdrav!